الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tebarak ve ta'ala. Salavat, mir i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammeda alihi salatu wasalam, njegovu časnu porodcu, njegove uzorite ashabi i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažene braće i poštovane sestre, svi vi koji gledate kako uživo, kako preko Zuma, želimo vam dobrodošlicu u ovo naše današnje druženje. Organizatori ovog današnjeg druženja su naša braća iz SDO-a, Švedska organizacija za davu. Molim Allah tebarek ve taala da ih obilato nagradi što se trude na putu daveta, misionarstva, dostavljanja Allahu subhanahu wa taala vjeri ljudima iz njegovog okruženja. Evo, 6 je sati, mi ćemo se, ako Bog da, u naredni sahatak družiti sa jednom temom koja ima svoju neku vezu sa Ramazanom. Svakako nije to neka bliska veza, ali postoji veza. Znači, govorimo večeras ili danas na temu vjernik između dunjalučkih potreba i želje za postizanjem dženneta. Znači, čovjek živi na dunjaluku, on ima svoje dunjalučke potrebe, ali isto tako cilj je da postignemo Allahovo zadovoljstvo i njegovu obećanu nagradu, džennet. Kako ova tema ima veze sa Ramazanom? Pa i Ramazan nas uči u mnogim našim segmentima života balansiranju stvari. Pa ćemo vidjeti da s jedne strane trpimo glad, trpimo žeđ, ali isto tako mi smo produktivni, radimo, trčimo, idemo, zarađujemo na faku, pa čak šta više i povećamo svoje ibadete iako smo cijeli dan i bili gladni i žedni. Pa je to u jednu ruku balansiranje. Isto tako učimo svakodnevno Kur'an iako u svemu tome smo i gladovali i bili smo žedni. Imamo svoje dunjalučke obaveze, ali pokušavamo na večer da noći oživimo i ako Bog da budu noći u ibadetu. Pa da pokušamo, ako Bog da, i da potrefimo noć Lejletul Kader. Tako da nas Ramazan svakako uči tom nekom balansu stvari. Pokušamo u toku dana da stičemo na faku, idemo, radimo, na večer pokušavamo da učimo Kur'an, da malo klanjamo teraviju, da ustanimo na sehur i tako dalje. Tako da iftar, odnosno Ramazan, ima tu svoju dimenziju balansiranja dunjaluka i ahireta. Ova tema o kojoj ćemo večeras govoriti po meni je mnogo bitna. Jedan od faktora koji ukazuje na bitnost ove teme jeste stvarnost. Mi ako pogledamo u stvarnost ljudi u društvu u kojem mi živimo, vidjet ćemo da velik broj ljudi ne uspijeva da izbalansira trku za dunjalukom, ostvarivanje dunjalučkih potreba i ono što se od nas očekuje, naše obaveze prema uzvišenom Allahu subhanu wa ta'ala, želja za postizanjem Allahu subhanu wa ta'ala zadovoljstva i postizanje na kraju krajeva nagrade uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, džennet. Pa ćemo vidjeti da ljudi odlaze u jednu od dvije krajnosti. Iako mnogo više je oni koji su otišli u jednu krajnost, a to je trka za dunjalukom. Pa ćemo vidjeti danas da velik broj ljudi ostavlja namaz, ostavlja post, čini određene stvari koje su strogo zabranjene u islamu, ali pod izgovorom sticanja na faki. Pa su dali prednost sticanju dunjaluka nad sticanju zadovoljstva uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Imamo jednu malenu skupinu ljudi koji su otišli u drugu krajnost, pa ćemo vidjeti da ljudi daju prednost, ekstremno prednost ahiretu nad dunjalukom. Ali kažemo, veoma je malo onih koji ispravno balansiraju između trke za dunjalukom, dunjalučkim potrebama, egzistencijom, ali isto tako da to ne bude na uštrb onoga zbog čega smo mi u osnovi stvoreni na dunjaluku. Isto tako, nažalost, moramo konstatirati i o tome treba mnogo govoriti ljudima, mnogi nisu svjesni o kakvom ulogu se radi. Braćo moja draga i cijene sestre, mi živimo na dunjaluku, mi ćemo otići, mi ćemo umrijeti, ali ulog je velik. Šta je ulog? Ulog je vječno uživanje u džennetu ili, ne daj Bože, vječna patnja u džehennemu.
Pa ova tema, ona itekako direktno je vezana za naše vječno uživanje u džennetu ili, ne daj Bože, vječnu patnju u džehennemu. Pa onaj insan koji neispravno razumije ovu tematiku, može ga to skupo koštati. Insan koji ne povjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala, koji bude nepokuran, koji bude ostavljao ono što je uzvišeni Allah strogo naredio, to ga može koštati žestoko kažnjavanja na ahiretu. Pa je mnogo bitno da ispravno balansiramo dunjalučke potrebe, egzistenciju, nafaku, žena, djeca, ali isto tako da to ne bude na uštrb našeg, znači, postizanja zadovoljstva uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. U našem narodu ima ona jedna poznata fraza, a to je farz je radit. Pa mi smo itekako dobro shvatili i odrastamo u ambijentu gdje ljudi dobro znaju da je farz raditi. Nećemo sad da analiziramo ovu rečenicu koliko ona tačna, potpuno ili nije, ali evo, treba raditi. Ali dobro, ima li još kakvi farzova u životu? Farz je 100%, potvrđeni farz je i klanjati. Farz je i postiti. Farz je nositi mahramu. Zašto smo samo uzeli jedan farz? A to je farz je raditi. Na dobro, farz je raditi. E'atu kulle zi haqqin haqqahu. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, dajte svakom njegovo pravo. Pa ako smo dali svome tijelu njegovo pravo, dunjalučku, treba da dadimo pravo našem gospodaru, gdje je namaz, gdje je hidžab, gdje je ostavljanje harama. Pa znači, opet se vezujemo za neispravno balansiranje stvari dunjaluk i ahiret. Farz je radit, u redu, evo treba radit. Ali imamo li još kakvih farzova? Imamo farz namaza, imamo post, imamo zekijat, imamo hadž i još drugih stvari. Pa je neispravno reći idemo za jednim farzom i zbog toga smo ostavili druge farze. Isto tako, ne smijemo zaboraviti kada govorimo o ovoj tematici činjenicu da mi živimo, nažalost, u podneblju gdje velik broj ljudi ne vjeruju u ahiret. Oni žive za dunjaluk i oni žele da iskoriste svoj dunjalučki život maksimalno. Onda mi u svojoj slabosti imana, slabosti vjerovanja, posustamo, oslabimo, pa hoćemo da postignemo sve što su i oni postigli. Ama ljudi ne može. Oni žive za dunjaluk i oni su spremni na tom putu sve postići i sve uraditi. Kod njih nema haram ili halal, kod njih je sve halal. Mi muslimani u redu da postignemo dunjaluka i milijone i milijarde, ali mora biti na halal način. Mora biti balansiranje na halal način stečeno, na halal način potrošeno. Ne znači ne treba stizati. Ali hoću da kažem da je pogrešno da se natječemo sa ljudima koji vjeruju samo u dunjaluk. Nemoguće. Njih je nemoguće stići. Oni se ne boje nepravdi, oni se ne boje mita, oni se ne boje ukrasti, oni se ne boje prevariti. Sve moguće načine samo da stignu dunjaluk. Mi imamo dosta odrednica. Stižemo dunjaluk, ali imamo i obaveze prema našem gospodaru, Allahu subhanahu wa ta'ala, pa ne smijemo biti zavedeni. Ne smijemo da se natječimo sa tim ljudima. Mi treba da se natječimo međusobno u postizanju ahireta, a dunjaluk je samo sporedna stvar. Isto tako, ako pogledamo naš hal i stanje, u pogledu dunjaluka smo sebi postavili itekako velike, velike standarde. Pa hoćemo dobru kuću, dobro auto, hoćemo svake godine na ljetovanje i tako dalje. Hoćemo 10 pari cipela, košulja i tako dalje. U ahiretu, može li kako da klanjam jedan namaz? Može li samo farzi? Ja ne znam bismilu, ja ne znam sufaru i tako dalje. Kada je u pitanju ahiret, mi smo spustili, znači, parametre na najniži mogući stepen koji postoji. A kada je u pitanju dunjaluk, tu smo, mašallah, znači ono 24 sata. Pa treba balans. Treba da spustimo malo ljestvicu dunjaluka, a da podignemo ljestvicu ahireta. U redu, trčimo za dunjalukom, ali onoliko koliko nam je potrebno.
Ali isto tako moramo naučiti u Kur'anu, moramo obavljati namaz, mora žena nositi mahramu, moramo postiti, moramo davati zekijat, pa da podignemo malo, da podignemo nivo naše trke za ahiretom, a da malo spustimo, da malo spustimo ljestvicu koju smo visoko podigli kada je u pitanju trka za dunjalukom. Nažalost, velik broj ljudi je umro, otišao je sa dunjaluka, a nisu ispravno balansirali ove dvije stvari, dunjaluk i ahiret. Pa su ljudi, vidjet ćete kod nas pitanja, mogu li doviti za mejita, nije klanjao, mogu li zaklati za njega kurban, nije postio, nije bio na hađu, nije ovo, nije ono, tek nakon smrti. On otišao, koštalo ga je skupo što nije znao balansirati dunjaluk i ahiret. Pa znači, braću moja draga i cijene sestre, mnogo je bitno da govorimo o ovoj tematici. Živimo u vremenu kada jednostavno zapad je nametnuo, htjeli mi to prihvatiti ili ne, cijelom svijetu parametre dunjaluka. Svi hoće da imaju novi mobitel, svi hoće da imaju zadnju seriju auta, svi hoće dobar laptop, svi hoće da se voze u avionima, svi hoće na more, svi hoće da imaju original odjeću i tako dalje. Jednostavno, to je zapad, tehnologija, filmovi, serije, kamere, podigli su standard življenja. Mi tu, muslimani, moramo paziti, ne smijemo dozvoliti da uđemo u tu kolotečinu, da se izgubimo. U redu, idemo, trčimo, stižemo koliko možemo, ali moramo imati nešto od čega ne odustajemo. Moramo imati principe, moramo imati temelje, moramo znati prioritete, moramo obavljati namaz. Moramo postiti, ako imamo novac, davati zekijat, obaviti hadž i tako dalje. Pa je ovo po meni izuzetno, izuzetno bitna tema o kojoj treba govoriti, odnosno vrijeme i prostor u kojem živimo nameće nam potrebu da se muslimanima daju smjernice kako i na koji način da izbalansiraju između dunjalučkih potreba i postizanja Allahovog zadovoljstva i njegove nagrade džennet. Nekoliko napomena. Prva napomena jeste, ne smijemo zaboraviti. Neprestano se moramo vraćati. Da, mi živimo u jednom životu gdje nas non stop bombarduju sa različitim informacijama, ali mi se moramo vraćati na svoje tvorničke postavke. Šta su naše tvorničke postavke? Mi smo stvoreni da robujemo Allahu. Možda to nekom izgleda grubo, možda neko ne razumije, neko razumije. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ljude i džine. Allah subhanahu wa ta'ala kaže jasno, nisam stvorio osim s jednim ciljem, da robuju uzvišenom Allahu. Illa, osim, samo jedna stvar. Pa je dunjaluk sporedna stvar. Moramo postaviti sebi pitanje, ko sam ja? Šta sam ja? Gdje sam ja? Kuda ću otići? Neću ovdje ostati vječno. Nuh alejhi selam je živio 950 godina i opet umire. Tako i mi otićemo bez obzira koliko dunjalka stekli. Ali šta smo zaradili i pripremili za ahiret? Druga stvar. Hajmo pogledati stvarnost ovog života u kojem mi živimo. Ljudi odlaze sa dunjaluka. Šta su ponijeli sa sobom? Imate ljude, ima ostrva svoja, ima jahte, ima hotele, milione, milijarde, u redu. Umro. Šta je ponio sa sobom? Sve ostaje. Kome ostaje? Ostaje nasljednicima. U redu, lijepo je da mi nešto obezbjedimo i nasljednicima. Ali ako je to bio razlog da mi izgubimo dunjaluk, onda smo mi najveći propaliteti. Izgubili dunjaluk, ostavili ga drugima, a izgubili zbog toga ahiret. Pa je stvarnost dunjaluka da ljudi odoše iz dunjaluka i ništa ne nosi. Pa ako ništa neću ponijeti, onda nemoj da to bude razlogom zbog čega ću izgubiti ahiret. Već da balansiram. Da me taj dunjaluk potpomaži, da se pod dunjalukom potpomažim na putu prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu poslanik alejhi salatu wa selam kaže, mjesto
bića, bić. Znači, to je jedan kao prut. Mjesto bića u džennetu je bolje od dunjaluka i svega što je na njemu. Eto komparacije dunjaluka i ahireta. U drugom hadisu Allah poslanik kaže, kada bi kod Allaha dunjaluk imao ikakvu vrijednost, kao krilo mušici, subhanallah. Da je nama neko rekao, hajde navedi mi nešto najbeznačajnije na dunjaluku. Šta bi mi naveli? Allahov poslanik navodi primjer krilo mušici. Hajde je rekao cijela mušica. Ha, ima neku vrijednost. Krilo mušice je prozirno. La ilaha illallah. Kaže Allahov poslanik, kada bi dunjaluk kod Allaha vrijedio kao krilo mušice, on onima koji čine širk i kufr i grijehe, ne bi dozvolio da se samo jednom vode na njemu napiju. Kod Allaha to ništa ne vrijedi. U drugom hadisu stoji da je Allahov poslanik jedne prilike prolazio pored jareta koje je bilo već krepalo, uginulo. I još u svemu tome čulavo, nema ušiju. Pa kaže Allahov poslanik svojim ashabima, bi li neko volio da ovo uginulo jare koje nema ušiju, a Arapi su u to vrijeme smatrali, znači jare koje nema uši, smatralo je se jare sa mahanom. Ko bi volio kupiti za dirhem, srebrenjak? Ma kažu Allahov poslaniče, da je živo mi ga ne bi za te pare kupili, ima mahanu. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kod Allaha tebarek ve taala dunjaluk manje vrijedi od ovog uginulog jareta kod vas. Kod Allaha, znači, vrijedi li kod vas išta tuginulo jare? Ništa, neće ga niko. E, kod Allaha tako isto, dunjaluk ne znači ništa. Dunjaluk treba da bude prevozno sredstvo, ne smije da bude cilj. Pokušavamo cijelo vrijeme da dostavimo samo jednu stvar. Dunjaluk treba da bude prijevozno sredstvo. Ne treba da bude cilj. Hoću da samo stignem dunjaluk. Ne, ja živim na dunjaluku. Dunjaluk je prolazan. Ja hoću Allahovo zadovoljstvo. Ja hoću džennet. Ja hoću oprost. Ja hoću oprost grijeha. Kaže se u hadisu vjerodostojno da iši radi Allah taranha, opet vrijednost dunjaluka. Dva rekjata sabahski sunnita. Ne farzi. Vi znate da su farzije propisani, obavezni namaz, sunneti su dobrovoljni. Kaže Allah poslanik, dva rekjata sabahski sunneta bolji su od svega što sunce obasija, od cijelog dunjaluka. Subhanallah il-azim, to je stvarnost dunjaluka. Nikoga neće ponijeti sa sobom. Kod Allaha ne vrijedi ništa ako te nije približavao Allahu. Ako taj dunjaluk nisi dijelio na Allahovom putu. Ako te nije potpomagao da budeš vjernik uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Pogledajte dunjaluk. Koliko je ljudi, evo danas, pogotovo berze. Milijarderi ljudi, preko noći postao siromah. Dunjaluk može požar. Izgorilo sve preko noći. Sudar, otišlo sve. Dunjaluk možemo izgubiti u jednom momentu. Ahiret ostaje ono što uradimo između nas i Allaha. Ako si prošle godine postio, ne može to niko poništiti. Ako si dao sadaku radi Allaha, to ne može niko poništiti. Ako si obavio hadž, to ne može niko poništiti. Allahu ekber, dunjaluk možeš izgubiti preko noći. Isto tako, najveća mahana dunjaluka jeste njegova prolaznost. Bez obzira, vidite kroz historiju, faraon, razno razni veliki, veliki bogataši historije, Haman i drugi, evo današnji milijarderi, i šta? Svi odoši, prolazno je. Pa je najveća mahana dunjaluka prolaznost. Najveća pozitivnost ahireta je vječnost. Pa ne smije insan nikako sebi dozvoliti da postoji opcija prodajem vječnost. Prodajem vječnost za prolaznost. Ne smije. To je najveći gubitnik ko tako razmišlja. Kada je u pitanju dunjaluk, Allah Dželešanu daje dunjaluk i pokvarenim, i nevjernicima, i vjernicima. Svima ga daje. Ahiret, džennet, daje samo onima koji voli. Znači, pogledajte,
što ukazuje kakav je dunjaluk. Allah ga daje svima. Čovjek psuje Allaha, Allah mu dao da živi, da udiše zrak, ima hrani, ide na posao, ima auto, psuje Allaha, ne klanja, vara, krade. Allah mu dao dunjaluk. Zašto? Jer dunjaluk ne vrijedi. Ali ahiret, Allah samo daje onima koji je voli. S druge strane, insan može da nema dunjaluk, a može da bude nagrađen kao da ga je imao. Vi znate one vjerodostojne hadise da Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže imamo dunjaluk pripada četvorici ljudi. Insan koji je imao i znanje i pare, pa dijelio na Allahom putu. Insan koji je imao znanje, šerijetsko znanje, a nije imao dunjaluk, pa je govorio gospodaru, ja kada bi imao imetak, dijelio bi kao ovaj bogataš. Pa njih dvojica su, kaže, u nagradi isti. Subhanallah. Bitno je da imaš namjeru čistu da bi to radio i dijelio, imat ćeš nagradu kao oni koji su imali, kao oni koji su imali dunjaluk. A s druge strane, ne samo cijeli dunjaluk, jedan mali dio dunjaluka može biti razlogom da izgubiš ahiret. La ilaha illallah. Ne znači cijeli dunjaluk da bude raz. Ne, mali dio. Šta čovjek može da zaradi u dunjalku od Ikindije do Akšama? Ha, nek mu je najbolji posao. 300 eura. Boži poslanik kaže, onaj ko ne klanja Ikindiju namaz, propala su mu dobra djela. Evo, zaradio s 300 eura. Po nekoj najboljoj verziji. Nema toga nigdje, ali evo 300. Izgubio sva dobra djela koja si radio. Dio dunjaluka kojeg si stekao, mali dio dunjaluka, 300 eura u odnosu na planetu ne znači ništa, izgubio čovjek dobra djela koja je uradio. Pa je to stvarnost dunjaluka. Nećeš ga ponijeti sa sobom. Nikoga nije odnio sa sobom. Može biti razlogom da izgubiš svoj ahiret. S druge strane, ovo je bio dunjaluk. Bašta gdje kopamo, gdje sijemo, ne smije biti cilj. Ona je prijevozno sredstvo ahiret. Ahiret kad ne bi imao drugu opciju, kad ne bi imao drugo svojstvo, osim vječnost. Zadnji je onaj u džennetu. Ja bi sad potpisao zadnji u džennetu. Zašto? Pa zadnji je vječno u džennetu. Džennetske rijeke, džennetske ljepotice, uživanja, nema bolesti. Plodovi, mlijeko, vino, med, hurije, uživanje, Allahu ekber. Ja bi sad potpisao da budem zadnji. Vječnost, uživanje, subhanallah. Pa da ahiret nema drugu osobinu osim što je vječan, dovoljno je. Ali to zastrašuje. Kazna, vječna. Uživanje, vječno. Pa se ne smijemo poigravati. Da ne govorimo o velikim uživanjima na ahiretu. Uživanje sa poslanicima. Što mislite da nam sad neko kaže trebaš urati djelo pa da zaslužiš blizinu Božijeg poslanika na ahiretu? Subhanallah il avim. Zato ćete vidjeti Arape u datom momentu koliko se Arapi natječu da finansiraju jetime. Od rata! Pa sve do dan danas Arapi finansiraju jetime po Bosni. Zar mi ne možemo finansirati 50 maraka mjesečno jednog jetima? Ali su Arapi to prije nas bolje shvatili. Poslanik alejhi selam kaže ja i onaj ko brine o jetimu ćemo biti ovako, kao ova dva prsta. Šta mislite da mi na dunjaluku možemo uraditi djelo da zbog tog djela budemo u društvu Božijeg poslanika na sudnjem danu? Da uradimo djelo da gledamo u lice uzvišenog Allaha tebareke ve taala. Da sjedimo u društvu ashaba, Ebu Bekra i Omera i Osmana i Alije i Halid ibn Velida. La ilaha illallah. Pa treba li čovjeku veća satisfakcija da se trudi, da balansira, da trči za dunjalukom, ali da ne zapostavlja svoje obaveze prema Allahu želijeći uživanje, da gleda u lice svoga gospodara kao najveća blagodat. Da bude u društvu šehida, poslanika, ko ne bi volio da vidi Jusuf alejhi selam.
Ko ne bi volio da vidi Musa alihi salatu se? Ko ne bi volio da vidi Isa alihi salatu selam? Pa blago onima koji ispravno balansiraju dunjaluk i ahiret, koji zasluži Allahovu milost, njegov oprost, zasluži džennete, pa u džennetu budu u društvu sa poslanicima, sa vjerovjesnicima, sa šehidima, sa pravednima. Allahu ekber. Da li ispravno balansirali potrebe dunjaluka i ahireta, moramo naučiti jednu stvar. Mi nikako ne želimo da neko shvati ovo predavanje ahiret bez dunjaluka. Ne. Mi samo kažemo balansiranje. Da smo htjeli, mi bi rekli ne postoji dunjaluk, samo ahiret. Ne. Samo hoćemo balansiranje. Hoćemo da ljude naučimo, da ih podučimo kolika je stvarnost dunjaluka, kolika je stvarnost ahireta, koliki je njihov gubitak ako izgubi ahiret. Ništa više. Želimo da ljudima damo smjernice kako da izbalansiraju. Mnogi prije nas su bili poslanici i šehidi i vjerovjesnici i pravedni koji su otišli Allahu i bili zadovoljni. Živjeli su dunjaluk, uživali su dunjalučke blagodati. Samo je bitno balans. Samo je bitno da ne dozvolimo da samo trčimo za dunjalukom na uštrb ahireta. Pa znači nekoliko pravila, smjernica i savjeta bratski kada je u pitanju sticanje dunjaluka. Mi imamo na dunjaluku nešto što nam je obaveza. Ko što naš narod kaže, obaveza je raditi. Da, imaju neke obaveze koje se vezuju za materiju. Primjera radi, čovjek se oženio, njemu je obaveza. Da, obaveza, farz, da finansira svoju porodicu, da izdržava svoju porodicu, svoju suprugu, svoju djecu. Mora im donijeti na faku i hranu, i odjeću, i stan, i krov nad glavom. Da, mi to kažemo, obaveza, mora se. Insan koji hoće da se ženi, a nije spreman da zarađuje na faku, ne treba da čini taj grijeh, da zapostavi svoju suprugu i svoju djecu. Pa znači u islamu, da, postoje dunjalučke obaveze, da, ali opet samo balansiranje. Isto tako, imamo s druge strane, kao što imamo materijalne obaveze, ali imamo vjerske obaveze od strane uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, pa moramo balansirati. Trčimo da bi obezbijedili nafaku za našu porodicu, da bi im obezbijedili stan, da bi im obezbijedili odjeću, ali isto tako. Imamo obavezu namaza. Ok, ako ne možemo stići sunnete, klanjat ćemo farze. Ali moramo imati obavezu namaza. Evo, nalazimo se u mjesecu Ramazanu. Ako je insan zdrav, ako je punoljetan, ako nije musafir, obaveza mu je da posti. Isto, nakon toga, pogledajte Allahovu milost. Ljudima na dunjaluku je dozvolio da bi čovjek obezbijedio egzistenciju svojoj poroci, dozvolio mu je trgovinu, a zabranio mu je kamatu. Pa evo ti robe, radi, vrti, obrči, prodaji i živi od toga. Pa je Allahova mudrost i milost prema ummetu da je dopušteno, dozvoljeno da ljudi međusobno trguju kako bi obezbijedili sebi egzistenciju. Isto tako, vidjeli smo kad pokrenemo neku sergiju, svi volimo kad se javi neki brat pa kaže 10.000, 20.000, 50.000, dajem za džamiju, dajem i tako dalje. Trebaju nama ekonomski jaki muslimani, ali ti muslimani treba da budu ekonomski jaki na halal i dopušten način. Nama ne treba jak ekonomski musliman koji to stiče na haram način, preko kamate, krade, vara, ne treba nam takav. Ali nam treba, Osman radijallahu anhu je bio bogat, ali je bio bogobojazan. Treba nam Abdurrahman ibn Auf, koji kada je umro, njegovi nasljednici su sjekirama sjekli zlato i dijelili ga.
Pa nam trebaju bogati i imućni muslimani koji će napraviti džamiju, koji će pomoći školu Kur'ana, koji će napraviti ambulantu, koji će stipendirati jetime, koji će. Trebaju nam bogati ljudi. Zato samo želimo ispravan pristup ovoj temi. Trebaju nam bogati ljudi. Ko je Božijem poslaniku Ali se letu selam pomogao kada je trebalo obezbijediti i opremiti vojsku za Tebuk? Pomogli su imućni ashabi. Pa nama treba imućnih muslimana i trebamo ih i mi podržati i pomoći i doviti i zahvaliti im se. Ali samo muslimani koji paze na prava uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Nerijetko se može desiti da čovjek dođe u situaciju kada mora birati ahiret ili dunjaluk. Imamo, elhamdulillah, poslova gdje možemo objediniti dunjaluk i ahiret. Rekli smo, evo, trgovina. Trgujemo, zarađujemo novac, pošteni smo kao trgovci, zarađujemo imetak i dijelimo dio toga. Pa smo objedinili dunjaluk i ahiret. Ali dođemo u situaciju, primjera radi. Kažu ženi, ne možeš rat ako ćeš nositi mahramu. Šta smo došli? Došli smo u situaciju, biram između dunjaluka i ahireta. Ili, ne može, evo posao, ali ne možeš namaz obavljati. Džaba meni sav dunjaluk, džaba mi svo zlato dunjaluka koje ja ne mogu klanjati. Pa insan, doći momenti kada će biti na ispitu da se vidi je li ispravno shvatio ove dvije teme. Dunjaluk, ahiret i balansiranje. Čovjek vjernik treba da da prednost ahiretu. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَحْرَجًا. Onaj ko se boji Allaha, Allah će mu dati izlaz. Onaj ko se boji Allaha, Allah će ga obskrbiti. Nažalost, mi nekada, potrebna nam je mektebska nastava. Osnovne stvari. Mi idemo za dunjalukom kršeći Allahove propise. A ko je taj koji daje na faku? Allah je taj koji daje na faku. Allah je taj koji je propisao na faku. Je li misli neko da onaj ko krši Allahove propise može povećati svoju na faku? Wallahi, zapamtite. Nemoguće je povećati dirhem, marku, 1 euro od onoga što nam je propisano onda kada smo bili u utrobi svoje majke. Nafaka je određena. Pa je nelogično kršiti Allahove propise da bi stigli na faku. Ali treba trčati za dunjalukom poštujući Allahove subhanahu wa ta'ala granice. Isto tako, insan na putu balansiranja dunjalka i ahireta mnogo je bitno da bude zadovoljan sa onim što ima. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u više hadisa je preporučio da čovjek bude zadovoljan sa onim što ima, bit će najbogatiji insan. Pa je zadovoljstvo onim što ima, znači ključ dunjalučke sreće i zadovoljstva. Ne mogu svi biti milioneri. Hoćemo i trudimo se. Kad bi svi dali sve od sebe, opet nećemo biti svi milioneri. Pa je neko milioner, neko je milijarder, a neko je bijeda. Pa insan treba da bude zadovoljan sa onim što ima. Ima zdravlje, ima iman, ima porodicu, ima suprugu. Ne mogu svi biti učenjaci, ne mogu svi biti lijepi, ne mogu svi biti milioneri, ne mogu svi biti inteligentni, ne mogu svi biti na funkcijama. Pa mora insan na ovom balansiranju dunjaluka i ahireta da bude zadovoljan onim što mu je uzvišeni Allah podario. Isto tako, da čovjek kada stiče dunjaluk, maksimalno se trudi da stiče na halal način. Mi znamo najvjerodostojan hadis da će čovjek na ahiretu biti pitan 4 pitanja. Jedno od ta 4 pitanja jeste, bit će pitan o imetku, a o imetku će biti pitan 2 stvari. Kako je sticao imetak i gdje ga je trošio? Pa je neispravno, vjerujte, i nažalost velik broj ljudi ne razumije ovu tezu i činjenicu, neispravno je sticati na haram da bi ga mi dali u halal. Neispravno reći idem ukras pa ću dati za džamiju. Ne trebaš ti nama davati za džamiju, samo ti nemoj krast. Pa je veoma bitno u balansiranju dunjaluka i ahireta da dunjalu koji stičemo, stičemo na halal i dopušten način.
Isto tako da kada je u pitanju dunjaluk, ne smijemo zaboraviti na obaveze koji nam je uzvišeni Allah propisao u imetku. Jer konkretno govorimo o dunjaluku. Pa imamo zekijat, pa imamo sadaku, pa imamo roditelje, pa imamo suprugu, pa imamo djecu, pa imamo na kraj krajeva i komšiluk. Pa insan, ako ga uzvišeni Allah počasti dunjalukom, treba da zna da dunjaluk nosi sa sobom određene dodatne obaveze. Nisu iste obaveze insana koji je bijeda, insana koji je bogat. Onaj koji je bogat treba da izdvoji zekijat, on treba da pomogni, on treba da dadni rodbini, otac, majka i tako dalje. Isto tako, kada gledamo u dunjaluk, dunjalučki život i naše obaveze koje nam je Allah propisao na dunjaluku. Evo, šta su nama temelji Islama? Namaz, post, zekijat, hadž. To je osnova Islama. U redu. Uzvišeni Allah nam je dao dan u kojem ima i 24 sata. Dao nam je godinu u kojoj ima 12 mjeseci. Dao nam je život u kojem ima 50 godina. U redu. Što nam to treba? Imamo dan u kojem ima 24 sata. Imamo u njemu da klanjamo 5 dnevnih namaza. Jedan namaz, evo, po nekoj najgoroj verziji 15 minuta. A ne, to bi mi bi bili ashabi, tabirini, kad bi mi klanjali namaz 15 minuta. Ali evo 15 minuta puta 5, to je sahat i nešto malo viši dnevno, samo sahat za namaz. A 24 sata imamo. 23,5 sata imamo za dunjaluk. Subhanallah. Da je gospodar naredio orobe, pola dana ibadetiš, pola za nafaku. Opet bi bilo pravedno. Ne, orobe, 24 sata, sahat vremena za namaz. To što tiče namaza, sahat vremena. Da vidimo zekijat. Zekijat jednom godišnji. Ako pregodini, koliko se daje? Daje se 2,5. Šta mislite da je zekijat 9 desetina? A desetinu uzimaš sebi. Jok. Šta mislite da je zekijat pola? Šta mislite da je zekijat četvrtinu? Trećinu? 2,5%. Imaš 40 ovaca. 39 ništa. 40 je jedna ovca. Subhanallah il-azim, kako je vjera jednostavna, kako je vjera lagahna, da li nas je gospodar preopteretio? Samo da se vidi ko će biti pokoran. Imamo post, 12 mjeseci u godini, evo robe posti jedan mjesec i to koliko? Od izlaska, od pojave zore do akšama. Nije rečeno mjesec dana u kontinuitetu ne smiješ jest. Ma ne. Znači imamo 12 mjeseci, u jednom mjesecu postimo samo od pojave zore do zalaska sunca. I opet u svemu tome bolesnici ne moraju postiti. Stari iznemogli ne moraju, žene u mjesečnici ne moraju, trudnice ne moraju, musafir ne mora. Subhanallahil azim. Opet olakšica. Hadž. Imaš 50 godina, jednom u životu da odeš na hadž. Pa su to je stvarnost obaveza koje nama naredio naš gospodar. Post, zekijat, namaz i hadž. I vidjeli smo koliko to uzima u stvarnosti naših života. Svakodnevno sahat vremena za namaz. U toku godine jedan mjesec Ramazan. U toku godine ako smo dostigli nisab i ako je pregodinio 2,5% zekijat. U toku života jednom dodimo nahađ ako smo zdravi, ako je put prohodan i ako smo imućni. Nismo imućni, nema zekijata. Nismo imućni, nema hađa. Bolesni, nema posta. Ostaje samo taj namaz u toku dana jedan sat. To je stvarnost obaveza kojima nas je obvezao naš gospodar uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. S druge strane, opet balansiranje dunjaluka i ahireta, sve što je Allah naredio, u tome je prosperitet.
u tome je dobro. Allah Dželešanu naredio da ljudi pazi na roditelje. Pa je li to dobro? Naredio da se pazi komšije. Je li to dobro? Naredio da se ne smije lagati. Je li to dobro? Naredio da se ne smije uzimati mito. Je li to dobro? Naredio. Zabranio. Sve što je naređeno zbog naše koristi. Sve što je zabranjeno zato što nam to šteti. U balansiranju dunjaluka i ahireta ne smijemo zaboraviti ovu tezu. Sve što nam je naređeno, to je prosperitet, to je ljepota, to je uživanje. Sve što je zabranjeno, to sigurno šteti. Isto tako, u balansiranju dunjaluka i ahireta. Uradiš dobro djelo, gospodar ga piše 10 dobrih djela. Uradiš grijeh 1. Subhan. I mi opet daj grijeha. Hoćemo mi da izjednačimo, daj da uradim 10 grijeha, pa sam uradio jedno dobro djelo. I ne samo desetorostruko. Allah Dželešanu kaže u suri Al-Bekara, primjer onih koji djeluju na Allahovom putu je primjer zrna iz kojeg iziđe 7 klasova. U svakom klasu 100 zrna. Ali kaže Allah daje onome kome hoće i više. Pa se dobra djela, shodno namjeri, shodno srcu, koliko mi budemo iskreni prema Allahu za jedno dobro djelo, dobijemo 700 dobrih djela. Wallahu yudaifu limen yasha. Allah daje više kome hoće. Zar nije došlo u vjerodostojnom hadisu da Allahu poslanik ali se letu selam kaže, jedan srebrenjak, jedan zlatnik pretekao je 100.000 drugih. Kako ja rab? Čovjek imao 2 samo srebrenjaka ili 2 zlatnika. Pa je dao jedan. Šta je dao? Dao polovinu imetka. Dao kao sadaku. Drugi čovjek imao gomilu veliku zlata. Pa je zakačio, uzeo je, pa je dao 100.000. To nije umanjilo ništa od njegove te velike gomile. Pa je srebrenjak ili zlatnik onoga koji je imao samo 2 pretekao 100.000 drugih. Pogledajte ljepote Islama, pogledajte kako uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nagrađuje. Isto tako, u ovom balansiranju dunjalka i ahireta, uzvišeni Allah je ostavio toliko olakšica. Hoćeš klanjat, bojiš da ti voda šteti, uzmi tejemum. Hoćeš klanjat, nemaš vodi, uzmi tejemum. Hoćeš potirati po mestvama, da ne moraš prat noge, hoćeš potirati po čarapama, hoćeš kada putuješ da ne moraš postit, hoćeš kada putuješ spojiti namaze, hoćeš skratiti namaze, subhanallahil azim, olakšice, čovjek umire od gladi, samo ima svinjetinu ili ima samo alkohol, dozvoljeno je, neko te prisilio da izgovoriš riječi kufra, imaš pravo da ih kažeš kako bi sačuvao svoj život. Sve su to olakšice, ali mnogo, mnogo olakšica kako bi mogli balansirati naš dunjalučki život na putu postizanja zadovoljstva uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Isto tako, Allah Dželešanu je učinio da insan kada živi dunjaluk, trči za njim i udjeljuje taj dunjaluk, postiže sreću, postiže zadovoljstvo kakvo je teško postići na drugi način. Vidi kako je lijepa vjera. Postiće te da stižeš dunjaluk, da ga udjeljuješ, a to te čini sretnim, to te čini zadovoljnim i sreću i zadovoljstvo koje čovjek postiže udjeljivanjem, hizmetom drugim ljudima, nemoguće je opisati, niti je moguće postići na drugi način. Nekada čovjek osjeti veće zadovoljstvo i sreću udjeljivajući, hizmeteći drugima, nego kad uči Kur'an, nego možda kada je u namazu. Pa nam opet to daje snage na putu balansiranja, postizanja dunjaluka i postizanja Allahovog subhanahu wa ta'ala oprosta i vječnije nagrade. Isto tako, moramo znati da, i ovo je ako Bog da, i zadnji naš neki savjet, već smo se evo već dobro i izmorili govoreći, a elhamdulillah svi postimo, vjera je jedina stvar koja može tu čovjekovu pohlepu, hajde da kažemo, usmjeriti, ograničiti, balansirati. Došlo u vjerodostojnom hadisu da Allahu poslanik ali se ratu selam kaže, kada bi insan imao dolinu zlata, dolina,
La ilaha illallah. Kaže, poželio bi da ima još jednu. To je insan. To je njegova pohlepa. Šta može izbalansirati tu čovjekovu pohlepu? Može izbalansirati vjerovanje u Allaha. Vjerovanje u ahiret. Vjerovanje u, da čovjek udjeljuje. Mora da vjeruje da će jednog dana polagati račune. Džaba meni dvije doline zlata. Ako ću ja zbog toga izgubiti ahiret, ako ću morati odgovarati za svaki taj srebrenjak i zlatnik, kako sam ga stekao i gdje sam ga potrošio. S druge strane, kada insan je bogat, šta ga može ukrotiti, šta ga može odgojiti, šta ga može učiniti poniznim? Samo vjera. Samo vjera u Allaha, samo spoznaja da će otići, da će to sve ostati, da je istinsko naše ono što udjelimo, ono što smo dali drugima, to je istinski naš imetak. Pa vjera, vjera u Allaha, vjera u polaganje računa, vjera u sudnji dan, želja da se uradi dobro djelo, to su stvari koje mogu, hajde da kažemo, kontrolisati pohlepu čovjeka, jer insan u osnovi jednostavno teško ga je zasititi. Pogledajte kroz historiju, a i sada, na kakvom stepenu može biti insan koji ne kontroliše svoju pohlepu. Pogledajte sada na Dunjaluku ratove, pogledajte ubistva, silovanja, uzimanje tuđih prirodnih resursa, protjerivanje ljudi. Zašto? Jer ljudi su gladni, ne vjeruju u Boga, ne vjeruju u sudnji dan. Pa je vjera jedino nešto što može čovjeka učiniti zadovoljnim, sretnim, može njegovu pohlepu ispravno balansirati. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da ono što smo čuli bude korisno za nas. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Molim ga subhanahu wa ta'ala da ukabuli naše ibadete, da nam bude milostiv na sudnjem danu, da pomogne našu braću muslimane ma gdje bili, i molim ga subhanahu wa ta'ala da ujedini muslimane na ma gdje bili. I na kraju, subhaneke, Allahumma bihamdike, ešhedu en la ilaha illa estagfiruke wa etubu ilejk. Allah vas nagradio svakim dobrom. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.